Iako su lako i rano poveli sa 2-0 golovima Nikole Grujić iz 21. i 22. minuta, prvi put na asistenciju Mikice Zdravkovića, onda i Dejana Jocića, slugaši su se dosta namučili da bi došli do treće u zastupne pobede u novom prvenstvu Niške zone. Do odlaska na odmor Aleksinčani su smanjili na 2-1 priko Spalevića u 29. minutu, a na samom početku drugog polovremena Kostić je i izjednačio rezultat. Usledili su bezuspešni pokušaj domaćih da dođu do novog vojstva sve do 75. minuta kada je Miloš Đukić na centar šut Mjodroga Đorđevića sa vlado Spasića i ostavio bodove pod Kisarom. Ovaj susret vodio je Aleksandar Anđelović iz Niša pred stotinak gledalaca.